Od početka imunizacije u našoj opštini postoji call centar koji služi da bi pružio sve neophodne informacije našim sugrađanima. Mi smo došli kod predsednika Skupštine koji je na neki način i zadužen za ovu oblast i ovu aktivnost, da vidimo šta sve građani opštine Šid mogu da saznaju od call centra. Call centar opštine Šid je formiran prvog dana imunizacije, praktično 20. januara, i od toga dana radi celodnevno na korist građana koji na telefone koje smo dali mogu da dobiju obaveštenja, apsolutno sva vezana za imunizaciju. Obaveštenja koje dajemo je znači način prijavljivanja, eventualne preduslove koji građani moraju da ispune pre imunizacije, šta treba da ponesu sa sobom, izmenu termina, prijavljivanje na portal koji radimo za njih, za sve one koji nisu u mogućnosti da se prijave, pošto za prijavu na portal je potrebno znači i mail stranica i mobilni telefon i naravno sposobnost da se to i uradi. Sve to radimo za njih. Upravo da bi što veći broj građana imao priliku da se vakciniše, odnosno da se prijavi na e-upravu, jer je to jedini način da se izvrši vakcinacija. Brojevi telefona na koje to radimo su 064-879-5010, 064-879-5011, 879-5012 i 064-879-5013, kao i na broj fiksnog telefona 022-711-001. Naravno, sve informacije mogu da dobiju i na mail adresu imunizacijasid@gmail.com. Svakim radnim danom call centar je tu za građane od 7 do 19 časova, vikendom je prijavljivanje i obaveštavanje građana od 7 do 15 časova. Koja su to pitanja koja su vam najčešće postavljali naši sugrađani? Najčešće pitanje koje smo imali vezano za rad call centra je vrsta vakcine, šta je potrebno od dokumentacije da se ponese, da li je dovoljna samo lična karta i zdravstvena knjižica ili je potrebno da ponesu i medicinsku dokumentaciju vezane za neke sistemske i bolesti koje naši sugrađani imaju, da li mogu da promene vakcinu ako su se prijavili za jednu pa nje nema trenutno pa da pređu na ovu drugu i tako. Mislim, pitanja vezana za prevoz, pitanja vezana za rad i u domu zdravlja i naš. Uglavnom sve, apsolutno sve što je vezano za imunizaciju, ne bi ništa posebno osim, kažem, vrste vakcine, način prijavljivanja, to je najčešće pitanje koje nam postavljaju. S obzirom da među našim sugrađanima ima i onih koji se ne koriste internetom ili društvenim mrežama, da li ste imali i takvih zahteva i koliko da umjesto takvih sugrađana vi podnesete prijavu e-upravi? Naši sugrađani, pogotovo stariji sugrađani, pošto imamo od 30. godišta, ja mislim da je to najstarije godište, do nekih ovih mlađih, svakako nemaju mogućnosti ni tehničke, nisu usposobljeni u krajnjoj liniji da koriste ni internet, ni mreže, tako da imaju problem za prijavu. S obzirom da je jedini način da se uradi imunizacija prijava preko e-uprave, imaju priliku da nas nazovu, ostave svoje lične podatke, jedinstveni matični broj građana, brojeve telefona, adrese i onda mi to učinimo za njih, prijavu na e-upravu i oni posle par dana budu pozivani i urade vakcinaciju. Hvala vam na razgovor.